Zrenjanin je bio domaćin Final Four za pionirke. U sali gimnazije ekipe iz Severnog i Srednjeg Banata odigrale su završni turnir. U sali Zrenjaninske gimnazije završen je finalni odbojkaški turnir Srednjobanatskog i Severnobanatskog pionirskog prvenstva. Prvo mesto osvojila je ekipa MD Zrenjanina, koja je u finalu savladala Krek Srbija Šume rezultatom 3-1. Treće mesto pripalo je ekipi Kikinde 0-230, koja je rezultatom 3-0 dobila Bagljaš 0-23. Ovo je bio Final Four ligi u kojoj se takmičilo 10 ekipa. Prve dve ekipe sa ovog takmičenja stekle su pravo na odlazak na prvenstvo Vojvodine. Domaćin ovog turnira bio je ženski odbojkaški klub MD Zrenjanin, kao i Zrenjaninski odbojkaški savez, a komesar takmičenja bio je Aleksandar Šakić. U duelu za treće mesto viđena je dramatična utakmica u kojoj je ekipa Kikinde 0-230 posle velike borbe bila uspešnija od zrenjaninske ekipe Bagljaš 0-23. Slavile su Kikinđanke sa 3-1, 25-13, 17-25, 25-20 i 25-14. Ja sam Anđela Tomić iz Kikinde, gimnazija Dušan Vasiljev, prvo dva. Reci mi za koju ekipu igraš i na kom mestu? Mi smo iz Kikinde, oko Kino 230 i ja igram kao prvi srednjak. Šta ste radili na ovom finalnom turniru u Zrenju? Pa na ovom finalnom turniru smo se prvo borili da igramo za prvo mesto i tu smo izgubili protiv MD-a i na kraju smo se borili za treće mesto protiv Bagljaša i uspeli smo da osvojimo treće mesto. Zovem se Aleksandar Damjanac, idemo u osnovnu školu Jovan Dučić u Kleku i idemo u osmi razred. Kaži mi šta ste radili na ovom finalnom turniru u Zrenjaninu? Zauzeli smo četvrto mesto, zadovoljna sam rezultatom, mogli smo bolje da odigramo, ali u redu je, mislim. Za koji klub igraš i na kojoj poziciji? Igram za odbojkaški klub Bagljaš 23 na poziciji korektora. Veliko finale donulo je komšijski derbi. Lepu i kvalitetnu odbojku za ovaj uzrast, a puna galerija Zrenjaninske gimnazije ljubitelja odbojke govori da je ovakav sistem takmičenja pun pogodak. U dramatičnoj utakmici pobedu su slavile odbojkašice MD Zrenjanina, vođene trenerom Dijanom Nović, koja je uspela da nadmudri kolegu Zorana Pavlovića i ekipu Klek Srbija Šuma. Rezultat 3-1, 25-22, 15-25, 25-14 i 25-16 u korist Zrenjaninki je realan s obzirom na prikazanu igru na parketu. Zovem se Miljana Kazimirović, dolazim iz Kleka, idem u osmi razred, igram za OK Klek, igram u poziciji primača, stvarali smo drugo mesto, sve česti, stigli smo tog ekipa MD-a, sve česti njima i mogli smo bolje da igramo. Ja sam Bojana Cucić, dolazim iz Zrenjanina, idem u osnovu školu 2. oktobar, 8.4. Šta ste uradili na ovom završnom turniru i koliko ste lično zadovoljni? Osvojili smo prvo mesto i ja sam prezadovoljna pošto smo se jako trudile. Kaži mi, na kojoj poziciji igraš, koliko dugo igraš odbojku? Igram na poziciji primača, igram 9 godina. Imaš li možda nekog odbojkaškog idola? Jovana Brkočević. Za najbolju igračicu turnira proglašena je Bojana Cucić iz MD Zrenjanina. Zahvalnice svim igračicama predala je Bojana Novaković, bivša prvotimka MD Zrenjanina. A pehare su uručili Rada Perović, odbojkašica Klek Srbija Šume i kadetska reprezentativka Srbije. I Simo Salapura, generalni sekretar Sportskog saveza grada Zrenjanina. Let it snow and snow.